Iza rukometnog kluba Radnički je istorija duža od 50 godina i brojni uspesi, posebno nekoliko poslednjih sezona. Ipak, zbog tužbe za neplaćene zarade dvojici bivših igrača, trenutno je u velikom problemu. Naime, ukoliko ubrzo uprava kluba ne pronađe 965.000 dinara kako bi odblokirala račun, neće biti moguće dobiti ni novac iz gradskog budžeta, pa bi izvesno dalji rad kluba bio nemoguć. Čelnici kluba zato nastoje da uz pomoć sponzora, prijatelja kluba i navijača prikupe neophodnu sumu. Nastojanje svih u klubu je da se u najkraćem vremenskom roku obezbedimo ta sredstva putem donatora, putem ljudi koji su nas i podržavali u prethodnom periodu, koji nam i sada daju podršku naravno, da se deblokiramo i da bi ušli u neku priču sa Skupštinom grada, odnosno vezivanje ugovora o finansiranju sa Skupštinom grada za 2016. godinu. U lokalnoj samoupravi tvrde da su u stalnoj komunikaciji sa upravom Radničkog. Kažu da će klub moći da računa na finansijsku podršku grada, ali da ne postoji način da se pomogne u prevazilaženju problema blokade računa. Mi smo opredelili sredstva za rukometni klub Radnički i nakon usvajanja gradskog veća oni će imati rok od 15 dana da se odblokiraju i da dođu da potpišu ugovor sa nama. Nakon toga ćemo mi najnormalnije finansirati rukometni klub Radnički. Rukometaše Radničkog, uprkos problemima, očekuje nastavak prvenstva, ali i nastup u evropskom takmičenju, gde uz Srbiju svakako predstavljaju i Kragujevac. Nama za 15 dana kreće prvenstvo, znači proleće deo prvenstva, da pre toga igramo Challenge Cup u Norveškoj, da su sredstva za to obezbeđene još pre nove godine, znači dve utakmice igramo u Norveškoj. Radnički je objavio i račune na koje svi koji žele mogu da uplate novac kako bi pomogli klubu da prevaziđe probleme.